dalje smo u zdravstvu. Interesovanje dece za imunizaciju HPV vakcinom na teritoriji Moravičkog okruga je već od očekivanog. Naša Milana Sokić ispred Zavoda za javno zdravlje u Čačku, koja proverava koliko je doza dopremljeno i očekuju se nove isporuke. Da čujemo. Tako je, zainteresovanost za vakcinaciju HPV vakcinom na području Moravičkog okruga je velika. Imunizacija je počela pre nekoliko dana i utrošeno je više od 90% dopremljenih doza. Ali da ja danas ne bih dužila, moj sagovornik je doktor Aksentije Tošić, direktor Zavoda za javno zdravlje u Čačku. Doktore, dobar dan. Kažite mi kako protiče vakcinacija i koliko je dopremljeno doza? U najboljem redu protiče. Možemo reći zaista da ćemo u toku današnjeg dana praktično potrošiti, odnosno utrošiti sve vakcine koje smo do sada dobili. Očekujemo u toku iduće sedmice, već smo naručili dodatnu duplu količinu u odnosu na ovu. Naravno, nakon toga ide, nakon dva meseca ide revakcinacija, odnosno vakcinacija drugom dozom, ali u razgovoru sa nadležnima iz Instituta BATU dobili smo uveravanja da će vakcina biti za sve one koji su zainteresovani. Naravno, i kasnije kada dođe do revakcinacije. Ono što nam se prvi put do sada dešava, to je vrlo interesantno, da sama deca, mimo svojih roditelja i mimo zakonskih nekih regulativa, nego sama deca izražavaju želju da se vakcinišu sa ovom vakcinom i sama sebe stavljaju, iako je potrebna saglasnost za maloletnu decu ispod 15 godina, je potrebna saglasnost roditelja da i roditelji to potpišu. Za decu ispod 18 godina nije, od 15 do 18 godina nije potrebna saglasnost da roditelj potpišu, ali sama deca izražavaju želju da se vakcinišu, shvatajući koliki je taj značaj vakcine, odnosno vrednost vakcine u nekom njihovom budućem životu. Dakle, to je vakcina koja treba da ih štiti od karcinoma grlića materice u narednim decenijama, a ne samo u narednih nekoliko godina. Doktor, imam još jedno pitanje. Da li su zainteresovani mlađi ili stariji pacijenti, odnosno adolescenti, za imunizaciju HPV vakcinom? Sada je vakcina predviđena da se daje, da kažem, relativno mlađim osobama, pre svega maloletnicima. Naročito su nam interesantne te starosne kategorije oko sedmog razreda osnovne škole, mada mogu primiti i deca preko 9 godina, odnosno preporučuje se i deci preko 9 godina. Za sada nemamo validne podatke o dobrobiti, odnosno efikasnosti vakcine za osobe preko 27 godina. Prema tome, sad nam je fokus na osobe koje imaju ispod 19 godina, od 9 do 19 godina, sa posebnim nekim osvrtom na osobe koje imaju, odnosno decu koje imaju 13, 14, 15 godina. Hvala vam, doktore, na izdvojenom vremenu za gledaoce Prve televizije. Eto, čuli smo doktora, vakcina ima dovoljno, zainteresovanost je velika. Toliko za ovo uključenje iz Čačka. Hvala najlepši. Ovo je fenomenalna vest, informacija. Ja imam ćerku 16, sin 14 godina. Naravno da će se vakcinisati i ovo je stvarno jedna privilegija da iskoristimo i da iskoristimo ove probleme koje se javljaju kasnije kada je u pitanju grlić ili rak materice. Idemo opet malo kroz Srbiju, ako nemate ništa protiv.